Mostarci nastavljaju svoju seriju dobrih igara na stadionu u Vrapčima, iako je susret odigran po izuzetno teškim uslovima. Tokom cijelog meča puhao je jak vjetar. Bez obzira na ove vremenske uslove, na stadionu se okupilo oko 500 ljubitelja nogometa koji su radosni po završetku meča napustili vrata stadiona. Rođeni tek u 42. minuti uspijevaju razbiti otpor ekipe Verbanjuše. Velagić najbolje koristi gužvu u 16-tercu gostiju i lopti pronalazi put ka mreži Hadžića. U 50. minuti će Malović odlično pronalazi najboljeg pojedinca susreta Đakića koji povisuje rezultat svoje ekipe. Bebanić je u 60. minuti mogao povisiti rezultat kada je izbio sam pred golmana koji na kraju izlazi kao pobjednik. U 80. minuti Đakić u solo prodoru postavlja konačni rezultat. Veleževi igrači zadovoljni novim trijumfom okreću svoje misli narednim izuzetno teškim prvenstvom.